34. Dani piva održat će se od 26. avgusta do 1. septembra u Zrenjaninu na 40 lokacija i obuhvatit će dečije, muzičke, kulturne, sportske i brojne druge programe. Tim povodom održana je konferencija za medije u gradskoj bašti na kojoj su predstavnici grada Zrenjanina, turističke organizacije kao i pojedini izvođači najavili šta očekuje posetioce. Najpre se prisutnima obratio domaćin gradonačelnik Čedomir Janjić, koji je istakao da su građani Zrenjanina ponosni na tradicionalnu manifestaciju Dani piva, kao i na činjenicu da je i mnogobrojni gosti koji dolaze u naš grad prepoznaju. Mi Zrenjaninci smo veoma ponosni na ovu manifestaciju i veoma smo ponosni što i drugi prepoznaju ono što se dešava posljednjeg vikenda u avgustu ovde u gradu na Begeju, gde je prethodnih godina pola miliona ljudi svake godine ispratilo ovu manifestaciju, što je brojka vredna pažnja. U ime turističke organizacije grada Zrenjanina obratio se direktor Zoran Ljubotina, koji je istakao da je sve spremno za početak 34. po redu Dana piva. Mogu da kažem da je velika stvar biti na mapi evropskih festivala, to je nešto novo i to je izuzetna referenca i obaveza za nas koji se bavimo ovim poslom, da budemo još bolji i istrajniji i da pravimo još bolje festivale sljedećih godina. Kao i svake godine, tako su i ove na konferenciji govorili i pojedini izvođači. Čast da pozdravi prisutne medije imao je Kiki Lesendrić, koji je istakao da je na Danima piva nastupao već nekoliko puta. Velika čast i zadovoljstvo da budem ove godine ponovo. Vojvođanska leta, uopšte banatska leta, su najlepša za mene, bar iz nekog mog sećanja detinjstva. Volim ovaj grad, volim ovu atmosferu i to se uvek vidi, ovde je zaista nešto specifično. U subotu 31. avgusta na Trgu Slobode biće održan nastup novosadskog Big Benda iz Zrenjaninske filharmonije. To je manifestacija koja neguje i tradiciju rada Zrenjaninske filharmonije, što je jako važno i za, ne samo za grad, nego i za državu u kojoj živimo, i za opstanak i nacionalni interes. Vrlo visoka stvar je, vrlo važna stvar da se Zrenjaninska filharmonija pojavljuje i da bude prisutna na ovakvim događajima. Zrenjaninska filharmonija sada već tradicionalno otvara muzički program na Trgu Slobode. Nastup će početi 29. avgusta u 21 čas, a direktor Roman Bugar otkrio je u kojoj vrsti muzike će publika uživati. Prvi koncert će biti biseri klasične muzike. Solisti Vasa Stajkić, Pamela Kiš, Ignjatov i Višnja Popov, vodit će vas u svet opere, a maestro Mikica Jeftić sa orkestarskim numerama u svet simfonijske muzike. Zatim koncert Dame Eurovizije. Organizatori su i ove godine posetiocima pripremili bogati sadržajan program, a svečano otvaranje manifestacije biće održano utorak 27. avgusta na Žitnom trgu, tradicionalnom zdravicom, vatrometom, kao i nastupima Đorđa Davida i Alena Islamovića.